U pretposljednjem šestom poredu kolu play-outa Superlige, fudbaleri Spartak igraće u nedjelju 15. maja u Novom Pazaru protiv istoimenog domaćina. Taj susret počeće u 17 časova, a u posljednjem kolu koje je na programu 21. maja, plavi golubovi koji su još prošle nedjelje nakon trijumfa od 3:1 na Karaburmi protiv OFK Beograda obezbedili siguran opstanak u Superligi, ugostiće Beogradski Rad. Nakon naših današnjih vesti u 19 sati možete pogledati izveštaj sa preskonferencije fudbalskog kluba Spartak koja je popodne održana na gradskom stadionu, a povodom predstojećeg meča između Novog Pazara i plavih golubova. Utakmica četvrtog kola play-offa Superlige za fudbalerke između Vojvodine i Spartaka odigraće se sutra u sportskom centru Vujadin Boškov u Novom Sadu. Početak susreta zakazan je za 17 sati, a već u sredu 18. maja golubica očekuje polufinale Kupa Srbije protiv Crvene zvezde, koje će se odigrati u Beogradu na stadionu Rajko Mitić. Derbi sedmog kola play-offa kvalitetne lige Vojvodine za omladinci između fudbalera Spartak i Novosadske Vojvodine odigraće se u nedjelju 15. maja na pomoćnom terenu gradskog stadiona. Taj meč startovaće ne u 10 časova, kako je to prvobitno bilo najavljeno, nego u 11 sati, a ulaz će biti besplatan za sve posetioce. Susret 27. kola šampionata kvalitetne lige Srbije između kadeta Spartaka i Partizana, koje je trebao da se odigra u nedjelju 15. maja u Subotici u 13 časova, odložen je na zahtev Beograđana. U 26. kolu prvenstva Srpske lige grupa Vojvodina, fudbaleri Bačke 1901 sutra će igrati u Temerinu protiv Sloge. Taj susret počeće u 16:30, a u sredu 18. maja na programu su mečevi vanrednog 27. po redu kola u kojem subotički crveno-beli dočekuju beočinski Cement. Ako se sve bude odvijalo onako kako je predviđeno, rezultat tog vojvođanskog derbija na terenu kraj Somborske kapije pokazivaće novi elektronski semafor. Redovna utakmica play-outa kvalitetne lige Vojvodine za omladince između fudbalera Bačke 1901 i Somborskog Radničkog odigraće se sutra na terenu kraj Somborske kapije. Početak susreta zakazan je za 10 sati. U nedjelju 15. maja na terenu nekadašnjeg fudbalskog kluba Sever odigraće se utakmica 26. kola šampionata Bačke lige između fudbalera Subotice i Zadrugara iz Srpskog Miletića. Početak meča zakazan je za 10 časova. U okviru 26. kola šampionata područne fudbalske lige sutra će se odigrati 3 meča i to u Novom Kneževcu Obilić dočekuje Njegoš iz Lovćenca. Panonija i MT ugostiće Krivaju, a Tornjuš će biti domaćin Bajši. U nedjelju u Ostojićevu sastaće se Sloga i Preporod iz Novog Žednika, a u Malom Iđušu snage će odmeriti Ečeg i Vinogradar iz Hajdukova. U Feketiću Megdan će podeliti Jadran i Bačka iz Mola, dok će u Njegoševu igrati Proleter i Kaniško Potisje. U ovom kolu slobodan je Bajmočki Radnički 1905, a svi pomenuti mečevi startovaće u 17 sati. U nedjelju 15. maja igraće se i susreti 20. kola prvenstva Gradske fudbalske lige. U Đurđinu sastaće se istoimeni domaćin i Čantavir. U Višnjevcu igraće Udarnik i Solid. U Bačkom Dušanovu snage će odmeriti Hajduk i vodeća Elektrovojvodina, a u Starom Žedniku Megdan će podeliti Žednik i Dušan Silni. Na Bikovu istoimeni domaćin ugostiće Bratstvo iz Ljutova, a Palić na domaćem terenu dočekuje Lokomotivu. Pomenuti mečevi startovaće u 17 časova, a u sredu 18. maja isto u 17 sati odigraće se izostala utakmica 18. kola Gradske fudbalske lige između Palića i Dušana Silnog. Na terenu nekadašnjeg fudbalskog kluba Bratstvo u Aleksandrovu sutra i u nedjelju odigraće se tradicionalni treći po redu turnir subotičkog fudbalskog kluba Tika Taka. Sutra od 9 časova svoje mečeve igraće generacije 2005. i 2007. godište, a u nedjelju u istom terminu nastupaće dečaci rođeni 2004., 2006. i 2008. godine. Ove godine učestvovaće 53 ekipe iz Srbije, kao jedna ekipa iz susedne Mađarske i jedan klub iz Bosne.
U nastavku play-off takmičenja u Superligi, rukometaši Spartak Poj Puta u nedjelju 15. maja u 19. sati igraću u Beogradu protiv Crvene zvezde. Već u sredu, 18. maja, u hali sportova, putari će u 18.45 ugostiti šabačku metaloplastiku, a zahvaljujući kompaniji Vojput, ulaz za taj meč biće slobodan za sve posetioce. Ovogodišnje prvenstvo Vojvodine u karateu, u katama i borbama za sve uzraste, uz učešće preko 500 takmičara, organizovano je u Vrbasu. Takmičari koji su ostvarili najbolji plasman novom vojvođanskom šampionatu kvalifikovali su se za državno prvenstvo koje će se 22. maja održati u Šapcu. Pred početak nadmetanja u Vrbasu i zvanično su dodeljena priznanja za najbolje pojedinci i kolektive u Vojvodini za rezultate ostvarene u 2015. godini. U ekipnom plasmanu za najbolji klub proglašen je Karate klub Empi, koji je sa 1815 bodova zauzeo prvo mesto ispred Čoke, koja ima 1170 bodova. Za najboljeg trenera proglašen je Milorad Ćopić iz Empija, a najbolji sudija je Subotičanin Milorad Petrović. Laskav je epitet najboljeg seniora pripao je Đorđu Vukoviću. Najbolji pionir je Srđan Žikić, a najuspešniji poletarac je Stefan Ćeran. Na prvenstvu Vojvodine u Vrbasu Karate klub Empi ukupno je osvojio 32 medalje, od kojih ima 17 zlatnih, 7 srebrnih i 8 bronzanih, a najuspešniji pojedinac od Subotičana bio je Vladan Grbić, koji se okitio sa 5 zlatnih i jednim bronzanim odličijem. Predstojećeg vikenda predstavnike Karate kluba Empi očekuje učešće na nizu prijateljskih turnira koji će poslužiti kao dobra priprema za naredno prvenstvo Srbije, tako da Subotičani u sljedeća dva dana putuju u Dimitrovgrad na Varibrod Open turnir, zatim u Prnjavoru ih očekuje učešće na Vaskršnjem Đurđevdanskom kupu, dok će u Bačkoj Palanci nastupiti na Kizame kupu. U dane vikenda Subotički karate klub Okinawa biće domaćin takozvanom Okinawa kupu na kojem će se nadmetati i takmičari ovdašnjeg Empija. Na terenima tenis kluba Spartak u Dudovoj šumi sutra počinje tradicionalni 15. po redu međunarodni turnir druge kategorije za dečake i devojčice od 12 do 14 godina starosti koji će trajati sve do 22. juna. Po četvrti put, ovaj jedini turnir druge kategorije u Srbiji organizuje se kao memorijal Jovana Kukarasa u znak sećanja na istaknutog predsjednika teniskog kluba Spartak i višegodišnjeg izuzetno uspešnog i uglednog teniskog radnika koji je preminuo 2012. godine. Ove godine očekuje se učešće 150 takmičara iz celog sveta koji dolaze čak i iz Sjedinjenih Američkih Država i iz Australije. Kod devojčica prvi nosilac je Francesca Curni sa Malte, drugi nosilac je Ana Ristevski iz Makedonije, a treći nosilac je Luca Januši iz Mađarske. Najbolje plasirana teniserka iz Srbije je Ana Vileček iz Pančeva, a sedmi nosilac je Anđela Vilov, trenutno najbolja teniserka Spartaka u ovoj starosnoj kategoriji. Pored nje, od Subotičanki, novom prestižnom turniru, nastupit će još i Vanja Vidanović i Ana Marija Čakić. Kod dečaka prvi nosilac je Đorđe Jakulovski iz Makedonije. Za drugog nosioca određen je najbolji srpski teniser Hamad Međedović iz Novog Pazara, dok je deseti nosilac Oliver Saborac iz Spartaka. Uz njega, od Subotičana, takmičit će se još i Petar Bašić-Palković, Filip Mandulić i Filip Stantić. Turnir startuje sutra u 10 sati kvalifikacionim mečevima koji će se igrati i u nedjelju u istom terminu. U ponedjeljak 16. maja u 9 časova počet će da se igra glavni turnir, dok je svečano otvaranje predviđeno za utorak 17. maj u 19 sati. Finala su na programu 22. maja.